Opčinjen lepotom planine koju je prvi put posetio 20. augusta 1893. godine, kralj Aleksandar Obrenović podržao ideju Zlatiboraca o razvoju turizma i ovu planinu proglasio za vazdušnu banju. Od tada traje stalni rast, a posljednja decenija ovog veka je najuspešnija. Zlatibor postaje najposećenija planina, obara sve rekorde i beleži istoriju posećenosti neke destinacije. Zlatibor se planski razvija uz konstantna ulaganja opštine Čajetina, pre svega u infrastrukturu i ostale sadržaje, ali i uz podršku resornog ministarstva kroz realizaciju određenih projekata, mi zaista krupnim koracima grabimo ka samom vrhu. Danas Zlatibor poseti nešto više od 270.000 posetilaca i ostvare 1.300.000 noćenja na godišnjem nivou. I možemo sa ponosom da kažemo da su to najvrednije godine i najbolji zapravo period turističke istorije samog Zlatibora. Razvoj turizma na Zlatiboru oslanjan je na iskustva predaka, ali u 21. veku pre svega na preporukama inostranih stručnjaka. Tako se krenula u razvoj zdravstvenog, sportskog i seoskog turizma. Cilj je da Zlatibor postane jedna od vodećih turističkih destinacija u Evropi, a doprinos tome sigurno će dati i izgradnja panoramske gondole. 1.000.000 posetilaca na godišnjem nivou i 10.000.000 noćenja, to je naš cilj, zadatak i sigurno relaksiran život svih ovih građana, ugostitelja koji su uložili svoj ogroman kapital ovde na Zlatibor. I na kraju moram da kažem da Zlatibor nije politički projekat, ovde je uložen ogroman privatni novac što daje garanciju da će ova planina i ovi ljudi koji su uložili i meštani još dugo da žive i nikada neće doći u bilo kakvu finansijsku krizu. Svečanoj akademiji obeležavanja 125 godina turizma na Zlatiboru prisustvovala i direktorka turističke organizacije Srbije Marija Labović. Podsetila je da je u prvoj polovini ove godine zabeležen rast dolaska turista u Srbiju za 11% i za 30% ostvarenih noćenja. Ako vas podsetim da su ovo rezultati koji se porede sa 2017. godinom, koja je već bila rekordna, i kada vas također podsjetim da su prethodne dve godine bile prve kada smo prešli 1.000.000.000 eura deviznog priliva od turizma, govori o tome koliko je turizam značajan za našu zemlju i govori o tome koliko turisti sve više prepoznaju Srbiju kao značajnu turističku destinaciju. Na svečanosti je prikazan film o razvoju turizma na Zlatnoj planini i dodeljene su priznanja prvim vizionarima, nekim od njih i posthumno, koji su iscrtavali mapu današnjeg Zlatibora, a to su Ljubiša R. Đenić, bibliotekar i kustos, etnolog i hroničar svog zavičaja, dr. Đorđe Glišić, koji je između ostalog osnivač letilišta Čigota, Panto Mijailović, idejni tvorac i graditelj hotela Palisad. Udruženje hotelijera i restoratera Srbije Hores takođe je dodelilo plakete zaslužnima za razvoj hotelske industrije, turističke organizacije Zlatibor i direktoru A grupe Miroljubu Aleksiću. Otvorena je izložba svetlopisom kroz prvu vazdušnu banju Snežana Đenić.